Doktore, ako imaš Boga, pomagaj. Šta je bilo? Mnogo sam ti bolao, doktore. Na šta se žalite? Sve me živo boli, od petu do glavu gore do pećini. Gotov sam, doktore, brzo ću ja kude sve toga peru. Ne predaj se, ne predaj se. Kako da se ne predavam? Pričaj. Kako da se ne predavam? Kad ne znam, evo sad ovdje žignu, pa ne, vidim si ja, osjećam. A i pojavljuju mi su nije, snijem gi te pokojnici noću, tako, gotov sam, nema. Šta vas konkretno boli? Pa koje me konkretno, sve me boli. Koje? Koje doktor? Imamo lek. Imate li? Imamo lek, zini. Za sve da je lek? Zini. Bez vodu se? Bez vodu, zini. A kad mogu da očekujem bolitak, doktore? Odmah. Odmah. Odmah? Odmah. Izgleda blesavo, ali njega više ništa ne boli.